poštovani ljubitelji rukometa, dobrodošli na utakmicu 12. kola mini lige za plasman u Superligu, u kojoj se sastaju domaći Proleter Agroživi i rukometni klub Mokra Gora iz Zubinog Potoka. Evo odmah na početku sastava timova, za Proleter nastupaju Džamić, Slobodan Dimitrić, Trninić, Vladan Knežević, Bjelica, Čagalj, Lojaničić, Ilić, Doko, Gaćinović, Jokić, Stanko Dimitrić, Kostelac, Davidović, Gojković i Milan Knežević. Trener ekipe je Nebojša Jokić, njegov pomoćnik je Milan Grubanov. Mokra Gora, Milinković, Radosavčević, Milentijević, Božović, Aleksić, Tomović, Stanković, Babić, Đukić, Popović, Ristić, Aleksić, Simović i Milinčić. Trener ekipe je Vladimir Milentijević, a pomoćnik Zlatko Petronijević. Ekipa Mokre Gore još uvijek ima šansu da se izbori za prva dva mesta koja vode u Superligu. Trenutno su šesti sa 9 osvojenih bodova, svi ostali imaju po 10. Bask na drugoj poziciji ima 11, a prvoplasirani Spartak Vojvodina ima 14. Proleter na sedmoj poziciji sa 2 osvojena boda. Mokra Gora sada ima napad, Milinčić, Tomović, Milinčić, Tomović, Stanković, ponovo Milinčić. Milinčić je bio dosta veliki problem Zrenjanincima u prvoj utakmici u Zubinom Potoku, koji su domaći rešili u svoju korist. Vidjet ćemo da li će biti zaustavljen na današnjoj utakmici. Inače, pojavila se mogućnost da i trećeplasirana ekipa iz ovog baraža dobije priliku da se kvalifikuje u Superligu. Naime, može se desi da igraju baraž meč sa ekipom Crvenke. Evo sada prve prilike i gola Branislava Stankovića, gosti vode sa 1-0. Evo kontre domaćih i bit će to prvi sedmerac na utakmici i opomena za igrača gostujuće ekipe sa brojem 9, to je Stanković. Miloš Lojaničić će izvesti ovaj sedmerac. Da vidimo da li će Lojaničić biti precizan. Precizan je Lojaničić, to je njegov prvi gol, a to je ukupno prvi gol i Proletera. Tako da je sada rezultat 1-1, igra se već 2 minuta i 10 sekundi. Tomović, Milinčić, Stanković, Milinčić, Tomović, ponovo Stanković, kombinuje ova tri igrača. Milinčić, sada je Džamić odbranio, odbila se lopta ipak do gostiju, još jednom brani Džamić. To je dve odbrane u jednom napadu, sada Stanko Dimitrić, Trninić, Milan Knežević, Trninić, Stanko Dimitrić, Jokić, sjajna asistencija prema Slobodanu Dimitriću. Neće biti ovaj gol priznat, ali bit će sedmerac i opomena za igrača sa brojem 8, to je Ranko Tomović. A sedmerac ovoga puta izvodi Stanko Dimitrić. Da vidimo da li će i drugi sedmerac iskoristiti Zrenjaninci. Stanko Dimitrić. I promašio je Dimitrić, međutim odbila se lopta koju je Stanko Dimitrić sproveo u gol. Tako da sada Zrenjaninci vode sa 2-1. Tomović, sada prekršaj nad Nenadom Đukićem, pivotom Mokre Gore koji je takođe pravio problema Zrenjanincima u prvom meču. Milinčić, Tomović, sada Kostelac pravi prekršaj. Milinčić pokušava sam, bit će sedmerac sada i za ekipu Mokre Gore i opomena za Marka Trninića. Sedmerac izvodi Stanković i pogađa Stanković, postiže svoj drugi gol.
Sada ponovo izjednačenje, rezultat je 2-2, a igra se 4 minuta i 30 sekundi u prvom polu vremenu. Lojaničić, Stanko Dimitrić, Filip Jokić, Dimitrić, Lojaničić. Filip Jokić, Stanko Dimitrić, Lojaničić, sada izblokiran Miloš Lojaničić, prilika za kontru gostiju. Evo i pogotka Radosavčevića. To je njegov prvi pogodak, a sada gosti vode sa 3-2. Ekipi Mokre Gore, ovo je veoma važna utakmica i sigurno možda i prelomna za konačan plasman. Sada je izblokirano Lojaničić. Imali su kiks u prošlom kolu kada su igrali nerešeno sa Baskom na svom terenu. I taj kiks ih je nešto malo odvojio od ostalih ekipa. Stanko Dimitrić je izblokiran i bit će nova lopta za Proletar Agroživ. Lojaničić. Lojaničić pokušava, međutim brani gostujući golman Vojkan Babić. To je njegova druga odbrana. Evo sada još jednog pogotka gostiju. Đukić je postigao gol. Odlično je asistirao i Stanković. Đukić je pogodio i doveo svoju ekipu u prednost od 4-2. Jokić, Stanko Dimitrić, Lojaničić, Jokić, Stanko Dimitrić, Lojaničić, Lojaničić, Stanko Dimitrić pokušava, još jednom je izblokiran i bit će novi napad za Proletar Agroživ. Jokić, Dimitrić, Lojaničić. Sada je Goran Kostelac fauliran. Jokić. Jokić pokušava, još jednom brani Vojkan Babić, to je njegova treća odbrana, kontranapad i pogodak Predraga Milentijevića. Sada gosti vode 5-2 i prvi timeout na utakmici traži trener Proletar Agroživa Nebojša Jokić. Završen je prvi timeout na utakmici, lopta je za Proletar Agroživ, Lojaničić, Milan Knežević, Stanko Dimitrić, Jokić, Stanko Dimitrić, Lojaničić, Jokić, Lojaničić, Jokić, pokušaj Lojaničića, pogodio je stativu, pretila je opasnost za pasivnu igru, tako da je morao da bude upućen šut ka golu golmana Vojkana Babića. Milinčić, Tomović, izblokiran je Tomović, prilika za kontru Proletar Agroživa, Milan Knežević, pogodio je sada Milan Knežević, to je njegov prvi gol, rezultat je sada 5-3 za ekipu Mokre Gore. Milinčić, Stanković, Tomović, Đukić, pogodio je Đukić ponovo. To je njegov drugi gol. Filip Jokić, Stanko Dimitrić, Lojaničić, Jokić, Stanko Dimitrić, Lojaničić, Slobodan Dimitrić, odlična kombinacija.
pogodio je Slobodan Dimitrić. To je njegov prvi gol, već Đukić na drugoj strani pokušava i dosuđen je sedmerac za Mokru Goru. Stanković sada i brani Džamić, odbijena je lopta i Stanković je ipak pogodio. To je njegov treći pogodak. Sada je 7-4 za ekipu iz Zubinog Potoka. Jokić, Lojaničić, Knežević, Stanko Dimitrić, u igri je sada i Veljko Davidović, Jokić, Filip Jokić, sada je fauliran Veljko Davidović i bit će deveterac za Proletar Agroživ. Jokić, Jokić pokušava i pogađa. To je njegov prvi pogodak. U prošlom kolu Novom Pazaru je postigao čak 5 golova, odigrao je odlično. Milinčić, Stanković, Milinčić, Đukić, sada je Džamić odbranio, ali novi sedmerac. Sedam prema pet, drže gosti razliku. Potrebno je Proleteru da odigra nekoliko dobrih odbrana i da se priključi. Sada pogađa Predrag Milutijević, ovo je njegov drugi gol. Rezultat je 8-5 za Mokru Goru. Jokić, Stanko Dimitrić, Lojaničić, Jokić, pogađa još jednom Filip Jokić. Sada je Filip Jokić povređen, da li prilikom ovog šuta ili nešto ranije, moraće da napusti igru. Ipak će moći da nastavi igru i dobio aplauz sada od svojih saigrača Filip Jokić. Lopta je kod Milinčića, Đukić, Božović, Milinčić, Tomović, Milinčić, ponovo Tomović, Radosavčević, Tomović, sada je pogrešio Tomović, već kontra s druge strane Proletar Agroživa i pogodak Stanka Dimitrića. Drugi pogodak Stanka Dimitrića, sada je 8-7 za Mokru Goru. Milinčić, Tomović, Tomović, sada je fuliran Ranko Tomović, kapiten ekipe iz Zubinog Potoka. Milinčić, Tomović, izblokiran je Tomović, ali sada Džamić brani tu odbijenu loptu i još jednom je sada u stativu, uz pomoć stative odbranio Nikola Džamić. Evo kontre s druge strane, nema sedmerca, odbijena je lopta, Veljko Davidović je sada fulirana, isključenje na 2 minuta će dobiti Božović. Nikola Džamić je zabeležio 4 odbrane do sada. Činilo se da će biti dosuđen sada i sedmerac za Proletar Agroživ kada je
Milan Knežević imao kontru, međutim ništa od toga, igra se nastavila. Lojaničić, Stanko Dimitrić, Jokić, Lojaničić. Filip Jokić, Stanko Dimitrić, pogađa sada, nije Stanko, nego Slobodan Dimitrić. To je njegov drugi pogodak. Tomović. Stanković pokušao da uposti Milinčića, međutim nije uspeo. Rezultat je ponovo nerešen, sada je 8-8, a igra se 15 minuta prvog poluvremena. Radosavčević, Stanković, ponovo Radosavčević. Sada je Džamić odbranio, međutim Radosavčević je bio fuliran. Branislav Stanković, Tomović. Sada je pogodio Radosavčević, tačnije Milinčić, to je njegov prvi pogodak. Sada gosti vode sa 9-8. A Proletar Aglođe ima novi napad. Lojaničić. Stanko Dimitrić. Filip Jokić. Lojaničić. Jokić. Sada je fuliran Filip Jokić. Slobodan Dimitrić. Stanko Dimitrić. Milan Knežević sada je odbranio, gostujući golman. Babić, kojem je ovo peta odbrana. Stanko Dimitrić, Lojaničić. Sada je Slobodan Dimitrić pokušao, međutim pogodio je prečku. Tomović, Milinčić. Sada prekršaj Veljka Davidovića nad Milinčićem. Tomović. Još jednom Džamić brani, ali još jednom se odbija lopta u ruke gostujućoj ekipi. Tomović. Milinčić. Nije lopta došla do Đukića, koji je fuliran i bit će novi deveterac za Mokru Goru. Đukić. Milinčić preti opasnost za pasivnu igru u gostima. Kontra napad sada Zrenjaninaca, Veljko Davidović i pogodak Veljka Davidovića. Njegov prvi gol i sada je ponovo nerešeno. Rezultat je 9-9. Tomović, Milinčić. Tomović ponovo. Sada pogodak Tomovića, to je njegov prvi pogodak. Stanko Dimitrić. Davidović. Davidović.
Veljko Davidović, sada je ponovo fuliran i dva minuta isključenja zaradio Đukić. Bio je nešto grublji prekršaj sigurno. Tako da će Zrenjaninci imati igrača više u naredna dva minuta. Lopta je kod Veljka Davidovića. Stanko Dimitrić, Lojaničić. Jokić. Lojaničić. Stanko Dimitrić. Slobodan Dimitrić, lepa kombinacija, međutim prozreo je ovog golman gostujuće ekipe i zabeležio svoju šestu odbranu. Ostaje 10-9 za Mokru Goru. Milinčić. Sada je fuliran Milinčić. Red je pasivna igra Mokroj Gori. Još jednom je izblokiran Stanković. Sada iz mrtvog ugla pokušao Stanković, ovo je zaista bilo iz očaja. Lojaničić, Jokić, Stanko Dimitrić, Lojaničić, dobro je prošao Lojaničić i postigao gol. Ovo je njegov drugi pogodak. Igra se već 21. minut prvog poluvremena. Milinčić, Stanković, lepa kombinacija, ali Džamić sada brani. I on beleži šestu odbranu, kontranapad i pogodak Milana Kneževića. To je njegov drugi gol i sada Proletar Agroži vodi sa 11-10. Kao što smo rekli, potrebno je bilo Zrenjanincima nekoliko dobrih odbrana da sustignu i da preokrenu rezultat, a sada timeout traži gostujući trener Zlatko Petronijević. Završen je i prvi timeout koji su tražili gosti. Rezultat je 11-10 za Proletar Agroživ. Milinčić, Stanković, Tomović, Milinčić, Tomović, Stanković, dobra kombinacija, loptu je dobio Đukić na crti, postigao svoj treći gol. Stanko Dimitrić, Jokić, Knežević. Stanko Dimitrić. U igri je i mladi Nemanja Gojković. Gojković. Milinčić. Tomović, Milinčić. Nemanja Gojković, Veljko Davidović. Sada je presekao golman gostiju u ovu loptu.
evo kontre Mokre Gore, međutim nije pogodio Predrag Milentijević, već na drugoj strani kontre Zrenjaninaca. Ostaje 11 prema 11. Gojković, Jokić, Gojković, Stanko Dimitrić, Gojković, Jokić, sada je pokušao Jokić, odbijena lopta do Gojkovića, nema prekršaja sada Milentijević, evo Đukića, Đukić je ispustio loptu, međutim sviran je sada prekršaj. Ostaje 11 prema 11. Stanković, Tomović, sada Džamić još jednom brani odlično. Milan Knežević, Stanko Dimitrić. Izblokiran je Stanko Dimitrić. Nova kontra Mokre Gore i pogađa Radosavčević, ovo je njegov drugi gol. Davidović. Nemanja Gojković. Jokić, Stanko Dimitrić, Gojković, Filip Jokić, Dimitrić, Jokić je sada pogodio prečku, ostaje 12-11 za gostujuću ekipu. Milinčić, Tomović, Milinčić, ponovo Tomović, ponovo prema Đukiću, ali Džamić sjajno reaguje. Ovo je njegova osma odbrana. Ponovo je sada zaustavljen Đukić, ali bit će, čini se sada, isključenje na 2 minuta za Marka Trninića. Danesti za goste, 2 minuta isključenja za Marka Trninića i lopta za Mokru Goru i evo i gola za Mokru Goru. Milinčić je postigao svoj drugi gol, sada je ponovo 2 gola razlike za goste. Bližimo se kraju prvog poluvremena, 13-11 je za Mokru Goru, igra se 26. minut prvog poluvremena. Jokić, Stanko Dimitrić, Lojaničić, Jokić, Knežević, Lojaničić, pogodak Miloša Lojaničića, ovo je njegov treći gol. ...13 prema 12 vode gosti, sa igrače manje je Proletar postigao gol. Novi pogodak za goste, postiže Stanković, to je njegov četvrti gol, on je trenutno i najefikasniji igrač utakmice. 3 gola imaju Vojkan, to je Nenad Đukić i Miloš Lojaničić, a dosta igrača ima po 2 postignuta gola. 14 prema 12 vode gosti iz Zubinog Potoka.
još 19 sekundi će Proletar imati igrača manje. Izgleda će morati da se prebriše lopta ili da se zameni. Nadamo se da će se uskoro nastaviti igra. Stanko Dimitrić, Lojaničić, Milan Knežević, Jokić, Lojaničić, foliran sada Miloš Lojaničić, novi deveterac za Proletar Agroživ, lopta je kod Milana Kneževića, Lojaničić, Filip Jokić, Stanko Dimitrić, Lojaničić, Davidović, Lojaničić, šutirao je preko gola sada Miloš Lojaničić i ostaje 14 prema 12 za Mokru Goru. Lojaničić u odbrani na Đukiću zajedno sa Veljkom Davidovićem. Očigledno dosta problema pravi pivot gostiju. Novi pogodak gostiju. Stanković postiže gol, svoj peti gol. 15 prema 12 je za Mokru Goru. Sada je na zemlji ostao Nenad Đukić. Da vidimo kako je povredi reč. Nadamo se će moći da nastavi igru. Sada je 2 minuta dobio Đukić. Verovatno je prigovorio nešto sudi. Nismo videli zašto. Do kraja prvog poluvremena gosti će biti s igrače manje. Imaju prednost od 3 gola razlike. Stanko Dimitrić, Jokić, Slobodan Dimitrić, Lojaničić, Milan Knežević i pogodak Milana Kneževića. To je njegov treći pogodak. Smanjena je prednost gostiju na 15 prema 13. Počinje poslednji minut prvog poluvremena. Trebalo bi Proletaru sada da se odbrani i da pokuša da smanji na gol prednosti i da ode sa minimalnom razlikom na poluvreme. Sada Milan Knežić pokušao da preseče loptu, preti pasivna igra gostima, Tomović, odbranio je Nikola Džamić, zabeležio je 9. odbranu. Ima dovoljno vremena da Zrenjaninci postignu pogodak, Stanko Dimitrić, Trninić, Filip Jokić, Slobodan Dimitrić, Davidović, još 15 sekundi do kraja prvog poluvremena, Lojaničić, Stanko Dimitrić, još 8 sekundi, Slobodan Dimitrić, pogodak Slobodana Dimitrića, to je njegov treći gol i završeno je prvo poluvreme. Mokra Gora u Zrenjaninu protiv Proletara Agroživa vodi sa 15 prema 14.